U sredu od 16 časova. Govorimo na temu košarkaši u kolicima. Koliko je košarka u kolicima težak i skup sport? Gosti u studiju bit će Petar Jeknić i Igor Mitrović iz humanitarne organizacije ADRA povodom pomoći opštini Paraćin nakon poplave u saradnji sa ambasadom Kraljevine Norveške. Kanal M, popodne, u sredu.